Slušaj, nije se... Bog naš, tek da nije presni vo vijek i vijekov. Amin. Sjati Bože, sjati kreti, sjati besmrti pomiruješ. Sjati Bože, sjati kreti, sjati besmrti pomiruješ. Sjati Bože, zatim je naša. Sjeti posti i smjerić, naš imena Toga radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slavu Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvijek i uvijek i uvijek vami. Oče naš i da jesi, radi vesi, rasvjeti i radi rekom našim. Gospodi uzri okovanih razrešivi, sami duši rab tvojih upokoj, i nije je presno. Ne, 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 ne